U Foči je po drugi put održana ulična vježba na kojoj su učestvovali ljudi koji se bave fizičkim oblikovanjem svog tijela. Učestvovalo je oko 30 mladića iz okolnih gradova i Srbije. Ovo je street work takmičenje koje se održava već drugu godinu u stradalom momku koji je jedan od najboljih fočanskih street work takmičara bio, Bojanu Miletiću Bokiju. Mi ćemo se truditi da svake godine da što više skupimo učesnika. Takmičari u ovim disciplinama imaju izuzetnu snagu stečenu stalnim vježbanjem. Discipline su propadanja, zgibovi i kružni trening do 80 kg, 80 do 95 i 95 plus koji je jedan od najtežih poligona bukvalno u Republici Srpskoj. Pobjednik u takozvanom propadanju bio je Aleksandar Spasojević iz Rudog. Pobjedio sam u slobodni stil vježbanja, propadanje vježbe, prvi sam bio, bilo je dosta takmičara, momci treniraju, ja eto, posvećao se da bude nas prvi. Takmičio sam se isto u zgibovima, već još nije završeno takmičenje, mislim da bi trebalo biti među prva tri mjesta. Manifestaciju je organizovalo udruženje Progres iz Foče.